Član Liberalno-demokratske partije Đokica Milovanović, zaposlen u Upravi za poljoprivredu u Nišu, suspendovan je zbog teže povrede radnih obaveza, navodi se u zahtevu za pokretanje disciplinskog postupka. U Niškom LDP-u tvrde da je reč o političkom obračunu. Zašto politički obračun? Zato što je suspenzija usledila nakon konferencije za novinare koje je kolega Milovanović održao i gde je ukazao na gomilu nepravilnosti u radu gradske uprave, pogotovo sektora za poljoprivredu gde je i sam zaposlen. U Upravi za poljoprivredu odbacuju ove tvrdnje, ističući da članstvo u partiji ne može nikog da amnestira za nerad. Načelnica ove uprave Aleksandra Brzaković kaže da LDP zloupotrebljava medije. Zadnjih 6 meseci Đokica Milovanović permanentno krši i radne obaveze i zadatke i neizvršavanje i, kao što sam rekla, pretnje svojim kolegama, tako da preskonferencija nije razlog i ovo nema apsolutno veze sa politikom, ima veze samo sa neizvršavanjem obaveza. Milovanović se nije pojavio na preskonferenciji LDP-a. Za 8. marta zakazana je usmena rasprava, a ovim slučajem već se bavi advokatski tim Liberalno-demokratske partije.